Šta si ti radio od kada si se probudio? Otišao sam u dnevnu sobu da gledam crtanje. Posle crtača? Sam se obukao još malo, ja sam ih gledala i onda sam se malo obukao i onda sam pošao u vrtić. I kada si došao u vrtić, šta si onda radio? Onda sam otišao na francuski. Dobro, posle francuskog? Posle francuskog smo jeli užinu i radili sport. Kad dođeš kući? Ću da gledam opet malo crtanje i da gledam na maminom telefonu nešto i onda da lagano spavam.